ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Ako se na Allaha istinski osloni, Allah mu je dovoljan. Subhanallah, Allah mu je dovoljan. Pazite, mi sad ovo sve slušamo, sad smo mi nekako to hoćemo, mi to rasoslonimo. A što izađemo odavde, zaboravimo. Prvo smo zaboravili ili svi zaboravljamo, subhanallah. Moje kod misli to hođa ne zaboravlja, svi zaboravljamo. Dova, kaže Allahov poslanik, dovu koju je on učio i preporučio da učimo kad izađemo iz kuće. Bismillahi tawakkaltu ala Allah. وَلَا حَوْلَ وَلَا كُوَّةِ إِلَّا بِلَّهِ. Ko je proučio tu? Sada reknem, vedim ti ruke, možda jedan ili dva samo. Ko se setio da prouči dovu? A dova, kaže Allahov poslanik Muhammed sa sebe, ko krene iz kuće, pa kaže Bismillah, u ime Allah, tawakkeltu ala Allah, oslanjam se na Allah, وَلَا حَوْلَ وَلَا كُوَّةِ إِلَّا بِلَّهِ. Nema ni snage, ni moći, osim kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Znači, ne može ništa se dogodi bez Allahove odredbe. Kaže Allahov poslanik, tad mu se kaže, tom čovjeku je to proučio, sačuvan si, zaštićen si i šeitan će danas bježati od tebe. Sačuvan si, zaštićen si, šeitan će danas bježati od tebe. E, hajde vidimo, eto mi se to oslanjamo na Allaha, to smo zaboravili. Zaboravili smo da učinimo stvari koje čine nas sigurnim kod Allaha subhanahu wa ta'ala.